Vizantinska lekcija. – 1453. godine pala je Vizantinska imperija. Sada ćemo zajedno pogledati kako je do toga došlo. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. Ovaj grad se nekad nazivao Konstantinopolj i samo pre 6 vekova je bio, bez ikakvog pretjerivanja, prestonica jedne od najvećih svetskih civilizacija, Vizantinske imperije. Pravna država, uobičajena za danas, formirana na osnovi rimskog prava, bila je stvorena upravo ovdje, u Vizantiji, pre 1500 godina. Pravni sistem, koji čini osnovu svih oblika zakona u većini savremenih država, grandiozna je tvorevina vizantinske jurisprudencije epohe imperatora Justinijana. Sistemi školskog i visokog obrazovanja, prvi put u istoriji, nastali su u Vizantiji. Baš ovdje se u 5. veku pojavio prvi univerzitet. U Vizantiji je stvoren najstabilniji finansijski sistem u istoriji čovečanstva, koji je postojao u nepromenjenom obliku više od 1000 godina. Savremena diplomatija sa svojim osnovnim principima, pravilima i normama ponašanja nastajala je i oblikovala se ovdje u Vizantiji. Umetnost i arhitektura Vizantije nisu imale premca, pa i dan danas remek dela vizantijskih majstora, kao što je kupola Svete Sofije, zadivljuju svojim savršenstvom. Nijedna druga imperija u istoriji čovečanstva nije opstala tako dugo kao Vizantija. Ona je postojala 1123 godine. Radi poređenja, Veliki Rim je pao 800 godina nakon osnivanja. Osmanlijsko carstvo se raspalo posle 500 godina. Kineska imperija Cin nakon 300 godina. Ruska imperija je opstala 200 godina, Britanska 150, Austro-Ugarska oko 100 godina. Teritoriju Vizantije u periodu procvata naseljavala je 1/6 ukupnog stanovništva zemlje. Imperija se pružala od Gibraltara do Eufrata i Arabije. U njen sastav su ulazile teritorije savremene Grčke i Turske, Izraela i Egipta, Bugarske, Srbije i Albanije, Tunisa, Alžira i Maroka, deo Italije, Španija i Portugalija. Vizantija je imala oko 1000 gradova, što je približno broju gradova u savremenoj Rusiji. Evropski narodi, koji su se u periodu procvata Vizantije nalazili u stanju krajnjeg varvarstva, bili su zadivljeni basnoslovnim bogatstvom i lepotom prestonice imperije, Konstantinopolja. Možemo samo da zamislimo, što će i istorija potvrditi, kako su grubi i neotesani Skandinavci, Germani, Franci, Anglosaksonci, čiji osnovni vid preživljavanja predstavljao primitivni razboj, kada bi stigli iz nekog Pariza ili Londona, iz gradova od nekoliko desetina hiljada stanovnika, u milionsku metropolu, u grad prosvećenih građana, naučnika, blistavo odevene omladine koja se okupljala ispred Carskog univerziteta, imali su jednu jedinu želju: osvojiti i opljačkati.
I zaista, kada su 1204. godine konačno to i učinili, vojske Evropljana, koji su sebe nazivali krstašima, umjesto da oslobađaju svetu zemlju, odmuklo su prodrli u Konstantinopolj i osvojili ovaj prelepi grad. Oni su tokom narednih 50 godina izvozili dragocenosti Vizantije. Samo kovanog novca je bilo izvezeno na 100 tona, pri čemu je godišnji budžet najbogatijih država Evrope sastavljao najviše 2 tone zlata. Venecija, crkva Svetog Marka. Sve kolone, mermer, dragoceni unutrašnji ukrasi su bili pokradeni baš tad. Uzgled rečeno, evo upravo ove konje imperatorske Gvadrige ukrali su krstaši iz Konstantinopolja. Izvezene su neprocenjive svetinje i remek dela umetnosti, ali još više od toga su varvari iz Brisela, Londona, Nürnberga, Pariza jednostavno uništili, pretopili u novac ili bacili u smeće. I dan danas evropski muzeji su krcati ukradenim vizantijskim dragocenostima. Ali treba uzeti u obzir da ono što je sačuvano je samo jedan mali deo vizantijskog bogatstva. Upravo zahvaljujući ogromnom bogatstvu Konstantinopolja je podignut monstrum zelenaškog bankarskog sistema savremenog društva. Ovaj sada ne mnogo veliki grad u Italiji, Venecija, bio je New York 13. veka. Ovdje se rešavala finansijska sudbina naroda. Na početku je veliki deo ukradenog bogatstva izvezen morskim putem u Veneciju i Lombardiju, tako i nastala reč Lombard. Kao pečurke posle kiše su počele da niču prve evropske banke. Manje promućurni nego tadašnji Venecijanci, Nemci, Holanđani i Englezi su se priključili nešto kasnije. I zahvaljujući dovezenom u Evropu vizantijskom novcu i dragocenostima, počeo je da nastaje onaj čuveni kapitalizam sa svojom neumornom željom za zaradom, koja je ništa drugo do genetsko nasleđe strasti ratne pljačke. Kao rezultat špekulacija sa konstantinopoljskim relikvijama, obrazovao se prvi krupni jevrejski kapital. Neviđeni tok slobodnog novca je izazvao nagli rast zapadnoevropskih gradova, postakao siguran napredak razvoja zanata, nauke i umetnosti. Zapad varvarski je postao zapad civilizovani tek nakon što je osvojio, opljačkao, razrušio i upio u sebe vizantinsku imperiju. Naši preci, koji se moramo priznati nisu odlikovali u to vreme prefinjenim vaspitanjem, također su dolazili u varvarsko iskušenje da izvuku korist iz bogatstva Carigrada. Njima na čast i na našu sreću, želja za ratnim plenom nije zasenila ono što im je bilo najbitnije. Rusi su shvatili u čemu se sastoji najveća dragocenost Vizantije.